Nakon što su na kantonalnom sudu u Zenici Avdija Selimović i Muris Brkić osuđeni na po 40 godina zatvora zbog ubistva Arnele Đogić iz Olova, zatražili su od Vrhovnog suda Federacije Bosne i Hercegovine da im se izrečene kazne smanje zbog, kako njihovi advokati kažu, olakšavajućih činjenica. Ročištu su prisustvovali i članovi porodice ubijene Đogić, koji zahtijevaju da se presuda Prvostepenog suda u Zenici potvrdi. Mislim da ste svi bili u sudnici. Znači, na podmukao način da idu da isključi javnost. Ja ću se samo zahvaliti javnosti što je uz nas sve ove dane, ove mjesece. Znači, šta ću vam reći? Evo, pogledaj. Ponovo prolaženje od njenih muka kako je prošlo. Optuženi navode da se kao olakšavajuće okolnosti u ovoj presudi moraju uzeti činjenice da je zločin počinjen u alkoholiziranom stanju, te također zbog saradnje s pravosudnim organima i pomaganja u istrazi. Tužilaštvo se također usprotivilo njihovim zahtjevima, te su i zatražili potvrđivanje ranije izrečene kazne pred Prvostepenim sudom u Zenici. Ja to imam svaki dan sasvim i nosim sasvim. Znači svaki dan se sjetim njeni riječi. Joj, Avdija, nemoj, molim te. Šta da vam kažem, nije lako. Tokom izvođenja osuđenika iz zgrade Vrhovnog suda čule su se riječi ubice, da li vas je stid? Stoko! Samo sekundu. S tim smo jedino zadovoljni. Tužilaštvo je svoje izlaganje završilo riječima. Trebamo li se svi zapitati postoji li odgovarajuća kazna za ovakvo djelo, te bi li se trebala uvesti doživotna kazna? No, u skladu s trenutnim zakonom, optuženi zaslužuju najveću moguću kaznu. Odluka Vrhovnog suda će biti dostavljena stranama u postupku u roku 15 dana.